A u Novopazarskom sportskom savezu potpisani su ugovori sa 5 profesora koji su uključeni u realizaciju besplatnog projekta Sport u škole namenjenog osnovcima od 1. do 4. razreda. Profesori fizičkog vaspitanja iz Novog Pazara bez stalnog angažmana u prosveti iskustvo stiču kroz projekat Sport u škole. Sa njih 5 potpisana je, odnosno produžena saradnja i tokom narednih 6 meseci. Generalni sekretar Gradskog sportskog saveza Nermin Zećirović kaže da je 2023. godina počela nizom besplatnih školskih projekata. Jedan od projekata jeste besplatan sport u škole. Na nivou našeg grada imamo 8 profesora koji su uključeni u osnovne škole, odnosno 7 u osnovne škole, a 1 u predškolsku ustanovu Mladost. Cilj nam je da od ove godine taj broj podignemo još više, jer 5 profesora finansira grad Novi Pazar, a 3 Savez za školski sport Srbije i imamo dozvolu gradonačelnika da taj broj i želju naravno da taj broj podignemo i da uključimo još više projekata. Ono što je važno da napomenemo jeste da je projekat potpuno besplatan, da su tu profesori uključeni koji nisu u sistemu školstva i da je ovo jedna odskočna daska za njihov angažman u nekim od osnovnih škola, što im ja od srca i želim. MK Bugarić iz Saveza za školski sport istakla je program besplatnog klizanja i novopokrenute, a deci veoma zanimljive, igrice na ledu. O nastavku projekta Sport u škole kaže da će biti organizovan 2 puta nedeljno. Predviđeno je ukupno 9 do 10 časova za decu podeljeno u 2 grupe, prvi i drugi, odnosno treći i četvrti razredi. Kolege koje rade na projektu su stvarno profesionalci, izlaze nam u susret i kada je nešto potrebno za sportski savez, to je jedna idealna ekipa koju ćemo pojačati. Ove godine smo ih malo stimulisali i taj iznos koji oni primaju nije adekvatan, ali sigurno će im biti značajan i želimo znači da se u tom uzrastu, u mlađem školskom uzrastu uvede i taj čas fizičkog vaspitanja koji će raditi naši profesori. Imamo dosta profesora koji su na zavodu i sigurno da je potrebno da se tom decom rade stručna lica, a to su profesori fizičkog vaspitanja. Među onima koji su potpisali ugovore je i master sporta i fizičkog vaspitanja profesor Emir Ajdinović. Od velikog je značaja, kako za mene, tako nadam se da i za decu koja su u osnovnoj školi Ćamil Cijerić, radim dakle u toj školi. Radimo sa učenicima nižeg uzrasta, od 1. do 4. razreda. Radi se 2 puta nedeljno. Prva grupa je niži razred, znači od 1. do 2. razreda, 1. i 2. razred, a druga grupa su 3. i 4. razred. Deca su jako srećne i sva deca vidim da vole ovaj čas fizičkog vaspitanja, drži ih pažnja i vole da sarađuju.